Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko potpisao je zakon kojim se dozvoljava izricanje smrtne kazne državnim službenicima zbog zločina veleizdaje, javila je državna novinska agencija Belta. Kako je navedeno, ovaj zakon je usvojen u sklopu izmena krivičnog zakonika, čiji je cilj jačanje borbe protiv zločina ekstremista, terorizma i antidržavne orijentacije. Zakon proširuje krivičnu odgovornost za veleizdaju koju počini službeno lice na sve pojedince koji obavljaju državne poslove. Za veći broj krivičnih dela protiv države uvedena je novčana kazna. Uvedena je krivična odgovornost za propagandu terorizma, diskreditaciju oružanih snaga, drugih trupa i vojnih jedinica, militarizovanih organizacija, kao i za odavanje državne tajne. Istovremeno, zakonom se ukida krivična odgovornost za pojedince koji su spremali napad na institucije koje uživaju međunarodnu zaštitu ili akt sabotaž ako odustanu od te namere i pomognu u sprečavanju navedenih krivičnih dela. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.